أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo i sestre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ovo tema na kojoj hoćemo sada da pričamo je interesantna. Hoćemo da pričamo u islamsko učenje u džinnima. Naš prostor ima dosta ljudi koji pričaju o tome ili imaju vjerovanje o tome. Obično se ljudi pričaju ovo je takva vrsta neka bića koja je nevidljiva i može da prođe kroz zidovi i može da uđe unutra na čovjek kao čovjek tada ima dvije duše i taj džinovi može da uđe u ženama i onda pričaju i neki ljudi tvrdi da oni imaju moć da istiraju džinovi od ovakvih ljudi i da oni kažu ako mi čitamo neki dio Kur'ana onda ovi džini oni bježi od takvih ljudi. Ja imam isto iskustvo jednom u Bosna, nekoliko godina prije jednom sam išao u neki selo i išao u džamija da vidim nema niko džamija i pitam za hođa i ljudi su rekli ima sada hođa otišao na penzije i on ne dolazi u džamija više. Pitao sam gdje on živi, išao sam kod njega, kod kuće i kada sam stigao kod hođe da vidim on ovako motao neki papir i ovako i sjedi pored njega jedan mamak i ovako on stavio taj papir na svoje usta i na druge strane bio uši od taj mamak i on čita nešto od Kurana. Zato kada sam vidio ja sam samo čekao kada je on završio. Pitao sam šta si radio, ali čuo sam da on čita sura džin. I kaže njemu je ušao neki džinovi i ja hoću da istiram. I onda sam rekao kako to može, nešto smo to pričali, ali to vidio sam na svojim očima kako se neki ljudi to radi. Isto neki ljudi onda misli, ali kako pričaju da oni posjedu džinovi poslušaju ni i imaju neke takve priče i ovo Alaf Lela, ova knjiga 1001 noć i tamo isto imaju dosta takve priče vezani džinovima. Ali većino na takvi prostor kao treći svijet ili gdje su malo sromačni svijet i tamo ljudi imaju takvo više vjerovanje nego za ovo svijet koji je bogati. Ali ako mi čitamo časni Kur'an od početak do kraja ne postoji negdje da postoji takvi džinovi koji vladaju nad čovjek ili koji uđu u čovjek i časni Kur'an govori ovo vjerovanje su imali nevjernici. Ne vernik, nego nevjernici, oni su imali ovo vjerovanje i oni su pričali protiv Božije poslanicima, kao su rekli
da njemu je pogodio neki džinovi, pogodio neka druga vrsta stvorenja i oni su rekli i zbog toga on je lud. I tako oni su pričali za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I nauzbillah oni su rekli da on je lud. I nema ovo, kao sam rekao, naša knjiga, časni Kur'an, ne govori u tome da je džinovi su takva vrsta bića koja uhvati, koja uđe na ljudima. I isto nije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili neka druga vjerska knjiga ne priča o tome da treba da stiramo džin kroz Božje riječima i treba da se čita Kur'an ili sura džin da bi džin napustili taj čovjeka kome je on ušao. Ali ovo su neki psihički bolest kada ljudima nešto se tako pogodi. I za Isa alejhi selam postoji na Novi Zavjet da je jednom neka loša duša kao ušla kod nekoga i onda Isa alejhi selam istirao i ta je duša ali duše su išli kod svinje i to su bili jedan veliki broj i onda ovi svinje svi su skočili u neki jezar i svi su utopili. Ali nema kod nas da je tako postoji. Ovo riječ džin postoji u časni Kur'an, Allah koristio na nekoliko mjesto i kako časni Kur'an govori za džinovima, mi vjerujemo za ovi džinovi i na ovo značenje, na koje značenje časni Kur'an govori. I ne za ovi džinovi kako neki hođe tumači, kako oni pričaju da postoji takve vrste kako sam već spominao. Na primjer, za šetan je bio rečeno, časni Kur'an kaže kana minal džinne fa fasakan amre rabbihi. On je bio od džinna i on nije poslušao naredbu gospodara svoga. To znači šetan, on bio isto od džinna. To džin ovdje Allah koristio za šetan koja nije slušao Božje naredba, to znači on mislio sebe, ovo naredba koja dolazi od Allaha, on je veći od tog naredba. I isto Allah kaže kada je on stvorio čovjek, prije čovjeka on već stvorio džinna. Na primjer Allah kaže wal janna khalaqnahu min qablu min nari sumum. A džinne smo mi stvorili prije toga od užarene vatre. Hijr, sura 15. sura, 28. ajet. Ovo riječ fraz nari sumum ukazuje na džinni stvorene od vatre. A šta to znači ovo ovdje izraz nari sumum ili vatre? Da džini su stvoreni od vatre, ovdje to znači bakterija. Zato što na arapskom jezik ovo riječ džim, nun se koristi kada nešto tajno, kada nešto nevidljivo, kada ne možemo da vidimo na ovim očima. Onda se koristi taj riječ džim i nun, taj slove. I ima, na primjer, se kaže za džan, ovo je za zmija koja je skrivena, dženin se kaže, beba koja je utrobu svoje majce i džennet, kada mi kažemo džennet to znači mjesto gdje je puno hlad i puno zeleno da nese dobro tamo da se ne vidi dobro zato što ima puno zeleno, puno drveta. I ovdje kada je Allah govorio nar sumum, to znači vatre, ovdje to znači bakterija. Zato kada mi čitamo Božje riječi
i arapski jezik, a onda arapski jezik isto koristi razne vrste fraze i mi to treba da shvatimo za takav način. Na primjer, za čovjek je bio rečeno va khuliqal insanu min ajal, čovjek je stvoren od žurbe. Surat Anbiya 21. sura 38. ajet. Da li ima neki stvar da je čovjek stvoren od žurbe, da nije stvoren od kap semen, nego od žurbe? Šta to znači? Ovo isto je arapski jedan izraz, to znači na njegov priroda je takav da on hoće da sve stvari brzo završi. I kada je časni poslanik, ovo što sam rekao za bakterija, ovdje to znači bakterija i kaže se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio ljudima i rekao kada idete van grada, završite svoje nužde, onda ne koristite kosti, zato što kosti je hrana vaš brat džinna. Da li ste gledali nekad, da li ovi hođe koji tvrdi da oni posjeduju džinovi, da li oni su gledali nekad takvi džinovi da oni jedu kosti? Nauka sada pokazao poslije skoro više od 1000 godina poslije časnog poslanika, kada je on to rekao, da u kostima bude neki virus. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio tada. Zato što obično do dan danas ima u svijetu negdje ljudi nemaju WC kod kuće, onda oni idu vani. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio ljudima da ne čisti svog tijela privatno mjesto od kosti. Neki ljudi možda su koristili. I ovdje kada čitamo Kur'an i kada čitamo hadis, onda nama bude jasno, ovdje je riječ džin, to znači virus. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šetan teči svakom čovjeku kako krv teči. I na drugom mjestu Kur'an kaže za šetan, kana minal džinni fafasaka an amri rabbihi, šetan on je bio džinna i on nije poslušao naredbu gospodara svoga. I džin je stvoren od vatra i šetan je od džinna. To znači on je isto stvoren od vatra. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, šetan teči svakom čovjeku. Ako vatra teči unutra čovjek, onda mora da se zapali čovjek. Ali ne se dešava tako. Onda šta to je rekao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Za ovo šetan on govorio za nafse amara. Šta znači nafse amara? To znači duša koja je sklona da naređuje zlo. Naprimjer, čovjek njemu bude rečeno hajde da radiš dobro djela, njegova taj nafs, taj njegova duša odbija za ovo naredba, kaže ne, neću. Onda se kaže da obavljaš namaz, da daj zakat, postiš, slušaš Božje naredbe, ali taj duša uvijek odbija. Ovdje to znači što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šetan teče kao krv, to znači taj duša koja vodi prema grije. I tada ljudi su pitali, o poslaniče, da li isto je sa vama ovo slučaj? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jeste, ali moj šetan, on je postao musliman. To znači njegova nafse amara opšte sada više ne postoji. I kroz truda i kroz Božje pomoć on ne može
da sada radi neka dobro djela. Onda ulema oni pričaju i čak ako slušate njihove priče, slušao sam isto kroz radio, kroz ovako video, oni pričaju za Hazrat Suleiman a.s., Hazrat Daud a.s. kao da oni su posjedili neki džinovi. I ovi džinovi su služili njih na najbolji način, za njih oni su skočili u duboku, u more i pravili su teška industrija za njih. To znači težak stvari, posao, to su služili džinovi. I kao sam prije rekao, da naši ljudi, ulema, oni voli da pričaju neki bajke. Neće da izvadi poruka, neće da shvati, neće da znaju šta je ovo Božje riječi i ne znaju za takvi ovi metafori. Ali onda se u časni Kur'an govori, ovi džinovi su bili povezani sa lancama. I onda ako su ovi takvi džinovi za kako se misli, koji prođu kroz zidovi, koji su stvoreni od vatra, onda kako može da oni budu povezani sa lancama? I kako može da oni skoči duboko u more? Da li može vatra i voda stoji u jednom zajedno? Čim se vatra ide u vode, onda se ugasi. I čak ako je topla voda, zato što voda ima svoje neki dio, neki svoje dijela, on to mora da radi. I nije bio rečeno negdje da je Hazrat Suleiman a.s. on držio ovi džinovi sa neki stihovi iz Biblije, kako ovi neki hođe ili neki takvi ljudi, oni tvrdi da oni su povezali ovi hođe sa ajeti iz časni Kur'an. I kao ako ovi džinovi oni su služili Hazrat Suleiman a.s., onda treba da ovi ljudi oni pokazuju nas da je džin služi njih. Naprimjer, na neki dan treba da oni ne kuhaju i neka daju zadatak za džinovi, da džinovi treba da donesi neka blagostanje, da džinovi treba da ni napravi nešto kako su ovi džinovi su napravili u doba Hazrat Suleiman a.s. I oni su bili ljudi, teški radnici, oni su bili buntovni ljudi koji su uvijek bili spremni da ne slušaju naredbi od svog vlada. I zato nisu držili kao u zatvori, povezali u lancama i uzeli su teški posao od njih, kao su izvadili biseri, neki takvi stvari, vrijedni stvari, dubine iz more i mimo ostali posao što oni su radili. I tada bio neka takva isto tradicija za Firaun, isto se kaže ovi piramida što oni su gradili i nekoliko hiljada ovakvi ljudi, radnici, oni su služili. I zato ovo treba da ovi ljudi koji tako pričaju, oni pokažu nama ako postoji isti džinovi kako oni pričaju, kako se nalazi u bajkama, i onda oni treba da nešto pokažu, ali oni ne može da tako pokažu. I časni Kur'an govori na nekoliko mjesto
za džinova. I čak je rečeno da neki džinovi oni su došli kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i oni su prihvatili. Tako se kaže kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u Medina, jedan noć ova jedna skupina džina je došla i oni su čekali van grada. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao sam, samo uzeo jedan sledbenik i kada je stigao blizu njih i sa štapom napravio jedna linija i rekao njega, ti ne smiješ prođeš i ti smiješ čekaš mene, zato što oni su tražili da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi sam. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao sam i taj sledbenik kaže skoro cijeli noć ja sam čekao i nekad čujem glas od daleko, ali zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem mene naredio, nisam smio da prođem od ove linije. I nekad mislim za poslanik šta je, ne znam kakvi su ovi ljudi, s kim on priča, ali poslije on čekao. I ova skupina džinna, oni su na kraju slušali časni Kur'an i onda su prihvatili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda su svjedočili la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah i poslije oni su otišli. Sutra dan časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao sa sledbenicima i šta je se dešavao sinoć. I onda ljudi su otišli na to mjesto gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo sa ovo džinovima. I onda oni su vidjeli da je tamo bio neki dokaz da se vidi da neko je kuhao za sebe hrana. Našli su pepeo tamo, ugali, nešto takvih stvari koja se pokazala da bio tamo neki ljudi koji su tamo kuhali i jeli. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je pričao i ovo sve stvari bio onda ljudima je jasno. I samo kada mi čitamo Kur'an i ovako hadis, onda se izgleda da je samo tih ljudi, samo ovi džinovi su došli kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Inače, on nigdje je išao da priča, propagira svog vjera među džinovima, nego obično on svugdje otišao među ljudima. Otišao Taif i na razno mjesto, ali nije nikad otišao kod nekog džina. I ovi džinovi, oni su izgledaju da oni su bili sledbeni kod Hazrat Jusuf a.s. Zato što ovi džinovi su isto rekli da mi smo imali vjerovanje da sada neće dođe poslanik. I čak za Hazrat Jusuf a.s. je bio rečeno da ljudi dok je on bio živ, oni nisu prihvatili, ali poslije njegov smrt, oni su počeli da pričaju kao sada neće biti više jedan poslanik. Kako je časni Kur'an kaže? Auzubillahi minash-shaytanir rajim. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِّمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا. Surat Al-Mu'min, 40. sura, 35. ajet. Vam je došao Jusuf sa jasnim dokazima, ali vi ste stalno sumnjali u ono što vam je on donio. A kad je on umro, vi ste rekli Allah nikada više neće poslati poslanika poslije njega. I tako izgleda ovi džinovi, oni su bili sledbenik od Hazrat Jusuf a.s. Ali stvari u tome
kada mi čitamo sve ovo sura ili ostali hadis, nama bude jasno, ovi ljudi, oni nisu bili neka druga vrsta stvorenja. Oni su bili isto ljudi. Oni su došli tajno i zato je bio rečeno ni džinna. Zato ovo se nalazi za neki drugi izvora da oni su bojali da Makanlije ne znaju ni. I isto su bili neki ljudi u Medina koji su ni poznali i onda oni nisu volili da oni prihvati islam u javno, da svi znaju, nego tajno su došli, tajno su čuli časni Kur'an, tajno su otišli i zato Allah koristio za njih ovo riječ džinna. I ovo sura džin kada čitamo, kao sam rekao, izgleda da oni su bili sledbenici od Jusuf a.s. I ovdje isto se kaže, oni su rekli وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَنْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا. A mislili su, kao što i vi mislite, da Allah neće poslati nikoga. To znači ovo vjerovanje koje sada nalazi kod muslimana da poslije časnih poslanika neće biti ni jedan poslanik, i ovo vjerovanje je bio isto prije kod nekih ljudi. I muslimani faktički jednom kažu ovako, a na druge strane vjeruju da će doći Isa a.s. poslije Muhammed sallallahu alaihi wasallam i on je Božji poslanik. I tako mi smo prije isto objasnili da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam isto rekao da ne koristite kosti za higijene, zato što ovo je hrana za vaš brata džinna. I ovdje je poslanik sallallahu alaihi wasallam mislio za bakterija, zato što na kosti budu bakterije koja sa očima ne može da čovjek gleda. I ovo je bio isto vrhunac za njegov znanje. I zato što to ne se vidi sa očima, i za bakterija isto je koristen taj riječ džinna. I na još par mjesto kada je časni Kur'an spominao ovo riječ džinna, i to se značenje je kao za ljudi. Na primjer, ovi velike ljude, velike nacije koje ne misli za sebe da oni druži sa običnim ljudima. Na primjer, časni Kur'an govori surat Al-An'am 131. ajet. Allah kaže: Ja mašaral džinne wal inse alam yatekum rusulum minkum. Ya mašaral džinne wal inse alam yatekum rusulum minkum yakussuna alaykum ayati wa yunzirunakum lika yawmikum haza. Qalu shahidna ala anfusina wa gharratumul hayatu dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. O skupino džinna i ljudi, zar vama nisu došli poslanici između vas koji su pred vama kazivali moje ajete i upozorili vas na susret ovog dana? Ovdje kada je Allah rekao skupinu džinna i ljudi, ovo izraz skupinu džinna ne znači neka druga stvorenja osim ljudi. Ovo riječ džin i nas koristi se za velike ljude, velike narode, i za male ljude i male narode. To znači ovo je jedan izraz koja Allah koristi u časnom Kur'anu
Na primjer, na još jedno mjesto, surat Ar-Rahman, ajet 34, ovdje je isto koristen taj riječ džin i nas. Allah kaže: Ja mašaral džinne wal inse in istatatum an tanfuzu min aktari samavati wal arzi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. O skupino džinna i ljudi, ako imate moć da iziđete preko granice nebesa i zemlje, iziđite, ali možete izići samo sa nadmoćnim dokazom. Ovo je bio jedna isto preskazanje. Ovdje se spomene grupa džinna i ljudi. U džinnu se mislio da je strano stvorenje. Nema je bilo moguće zamisliti da misliti u to vrijeme da će nastojati izbjeći granice nebesa i zemlje, ali je bilo nemoguće misliti u ljudima da će čak oni nastojati da idu izvan granicu, da idu izvan granica neba i zemlje. Ovo izraz džin i ljudi, ovo je koristen za ovo doba, za ovi velike nacije, velike narod koji sada su pokušali da izađu van granice nebesa i zemlje. I vidite ovdje Allah koristio nebesa i zemlje. Nije samo rekao zemlje, nego nebesa isto. I naučnici kažu svemir je sada toliko širok. Ako neko putuje na brzine svetlost, a ta brzina je 196.000 km za 1 sekunde. I kažu od 18 do 20 bilijuna godina može da čovjek stigne do granice za ovo svemir. Ali do tada, zato što svemir se uvijek se širi. I ako bi čovjek tamo stigne, to bi još širio. I ovdje je Allah isto koristio taj izraz džinna i da bi bio ovo za ove velike sile koje su sada pokušali da izađu van granice od ove svemir, ali oni ne može, oni samo stignu do neke određeno mjesto. I onda ovo sura džin, tamo isto ima jedan ajet koja se govori da ovi džinovi mimo ostali stvari oni su rekli وَإِنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. Ovi džini oni su rekli zaista su neki među ljudima tražili otočište kod veliki ljudi. Ovdje mi smo prevodili veliki ljudi, ali arapski riječ je kao džin. Pa su im povećali njihova loša dijela i neznanje. I ovo svugdje gdje ta stvar se često dešava. Naprimjer, kada jedan čovjek pravi neki prekršaj, ima neki problem, onda šta on radi? On traži neka veza. I više se ljudi traži veza koja dadne korist. Naprimjer, neki političar, neki čovjek koji ima na visoko funkcije, koja može da ni pomaže da se olakše njihovi problem. I ovdje oni kažu zaista su neki među ljudima tražili otočište kod džinna, to znači veliki ljudi. I pa su im povećali njihova loša dijela. I onda oni misli da mi smo sada bogataši, mi smo sada vladari, mi možemo da pravimo, radimo kako mi hoćemo. I mi nismo nikad vidjeli da neki obični ljudi, da oni imaju problem
da oni idu da traži džinovi, neka druga vrsta stvorenja, nego samo budu ovi džinovi, samo budu ovi veliki ljudi. I za veliki ljudi Allah koristio taj riječ džin. To znači ovi ljudi koji ne mešavaju sa običnim ljudima, koji ne sjedi, koji ne druži, koji smatraju sebe kao nešto posebno, odvajaju od običnih ljudi, zato Allah koristio taj riječ džinna. I onda jedan ajet kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Surat Az-Zariyat, 51. sura, 57. ajet. A ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. I ovdje ovo riječ kada je Allah koristio džinovi, ovo isto to znači velike ljude i nas, male ljude, velike narode i male narode. Ako džin, kako kažu da jeste termin, ima neku nagradu ako obožavaju Boga. Međutim, nema nigdje spomenuto da će neki džin ući u džennet. To znači, ovi džinovi koji su prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali uopšte kada je Allah rekao ja sam poslao poslanik za ljudi, za džinovi, kada je Allah kaže ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju, onda kada oni obožavaju, kada oni prihvati poslanici, onda nagrada je samo za ljudi. Nagrada nema za džinovi. Nema rečeno da džinovi oni će otići u džennet. I to znači ovi izraz koja često časni Kur'an govori, ovo se je za ljudi. Nema neka druga vrsta stvorenja. Ali ako bude neka vrsta druga stvorenja, to mi ne znamo. Zato što Allah kaže u časnom Kur'anu, samo tvoj gospodar zna svoje skupine. Mi to ne znamo. Ali ovakva vrsta stvorenja koja mešava sa naš život, koja uđe unutra čovjeka ili unutra neke žene, to uopšte ne postoji. I ovi ljudi koji tvrdi da oni istiraju džinovi, koji tvrdi da oni liječi ovi ljudi kome su ušli džinovi, oni lažu. Zato što ne postoji takvi vrsti neka život. To je, takvi ljudi imaju neki bolest i za taj bolest treba da se liječi, ali kako većina ljudi pričaju da postoji takve vrste jedna stvorenja koja ovako pravi nered ili koje posjedi neki bogatstva i može da radi, i to je samo u pričama se nalazi. Možete otvoriti neke knjige Alif Lela, 1001 noć, i onda možda da uživajte sa džinovima i bajka nema kraja. Stvarnost je nešto drugo. Kao muslimani mi treba da živimo stvarnost. Kao muslimani mi treba da širimo svoje znanje i umovi i da vidimo šta to znači ovo izraz. I mi smo pokušali da vama objasnimo da taj izraz je koristan za ljudi, ali za ovi ljudi koji budu u tajno, i zato za njih je rečeno riječ džinna. Inače, ako bi ovi džinovi su prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako se misli, onda zašto oni nisu pomagali tokom ratovima? Muslimani su živjeli jedno teško vrijeme i ovi džinovi nisu trebali da boji. Što oni su došli na veće da ne vidi niko? Oni bi došli u sred dan i oni bi došli u grad. Ali oni su rekli mi nećemo ući u grad.
mi ćemo čekati vani, daleko iz grada. I tamo je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao. I to se pokazuje da oni su bili ljudi. I zato malo razmislite o tome i inša Allah nadam se da vama sada je jasno šta znači ovo džinovi i ko su ti ljudi i gdje oni boravi i na koji način i časni Kur'an spominao za njih na razni način i koje je bio to značenje. Assalamu alaikum wa rahmatullah.